Iako nas ljeto za desetak dana napušta, najavljene temperature zadržat će ljetni trend. Ovogodišnje doba za mnogi je period kada se sprema zimnica i čuveni ajvar. Na Kvanteškoj pijaci veliki izbor različitih sorti paprika. Cijene su pristupačne, ali broj kupaca je, kažu, znatno smanjen u odnosu na ove dane prethodne godine. Sezona zimnice je počela. Aktuelna je priprema ajvara, kažu prodavci na Kvantaškoj pijaci, čije su tezge odlično snabdevene najtraženijom crvenom paprikom. Cena paprike je od 80 do 100 dinara za kilogram, a pri izboru paprike za ajvar prodavci ističu da cena određuje kvalitet. Većinom koje je tezga toga i toga i onda uzimaju robu. Obično i guli se dobre, dobar procenat ajvara daje. Kupaca nema koji iz ovih godina. Nema. Manje se radi zimnica, manje, da li je korona učinila svoje ili šta znam, ali mnogo manje ima kupaca nego što je bilo ranije. Da li je ova migracija za Nemačku? Koje su sve sorte ovdje koje su pogodne za ajvar? Pa trenutno Dukat i Kurtovka. Koje su cene tih paprika? Od 80 do 90. Dukat je najbolja sorta, trenutno ona se kreće 100 dinara tako, na paketu. I reci mi, kako mogu žene da izaberu dobru papriku za ajvar? Šta je bitno tu kad se bira paprika? Pa zavisi, ali ja bih preporučio da dođu što pre, jer ta prva ruka paprika je najbolja. Onda poslije sve drugo ide, ko što se kaže, ono branje drugo, sitnija roba i to je to. Nekada se police u špajzu nisu mogla zamisliti bez ajvara. Poslednjih godinu dana, delom zbog cene paprike, ali i zbog brzine i stila života, žene vrlo često preskoče ovu obavezu, pa ajvar kupuju tokom zime u prodavnicama. Tegla industrijskog polupržnog ajvara na sniženju može se kupiti i za 200 dinara. Za ovaj proizveden na zanatski način u prodavnicama treba izdvojiti i 4 puta više novca. Cena zimnice kupljene na tezgi ili online je nešto niža, ali je rizik daleko veći, makar ko je suditi po učestalosti i organizovanosti kontrola.